dobro veče, veliki pozdrav za sve ljubitelje dobrih vijesti i loših šala. Poseban pozdrav za sve geopolitičke sladokusce koji ovih dana ne mogu oka da sklope zbog sukoba Izraela i Palestine. Pozdrav i za one koji sa nestrpljenjem očekuju još jedno valjanje u blatu tokom predizborne kampanje u Srbiji. Mali bok, da ne kažem pozdrav i za Hrvate koji opet hoće da maznu parče srpske istorije. A na samom kraju pozdrav za predsjednika Bajdena ako nas uopšte čuje i vidi. Alo, deda, can you... Ništa. Ajde sada zajedno da im sve redom po spisku pozdravimo, dok gledamo šta nam rade. Sukob u Palestini se ponovo razbuktao. Ljudi ginu, a Srbin ko Srbin, makar i bilo 5000 km daleko od njega, mora da se svrsta na neku stranu. Hiljade i hiljade sklekova, mislim razgovora, vode se na tu temu po kafanama, grupnim četovima širom srpskog svijeta. Da se pošten Srbin snađe u tome, treba mu ozbiljan stručnjak, dakle Crnogorac. Stručan i spreman da odgovori na sva pitanja, pa ću evo i ja pitati najpametnijeg Crnogorca kog poznajem. Kaži mi, šta se to tamo događa? Ču što se događa, pa pobiše se dva oka u glavu, Izraelci i Palestinci. A kaži mi, koji su naši, za koga da navijamo? A vidi ovako, jedni su ti Jevreji, a drugi su Muslimani. Muslimani? Dobro, zna se onda koji su naši, neki je vječan Izrael. Dozvoli, Izrael ti podržavaju Amerika i NATO. Rusi vele da su za mir, ali kažu ništa od toga ako Palestinci ne dobiju svoju državu. Pa onda se zna ipak koji su naši, Habibi, nas, Palestinaca i Rusa, 200 miliona. A vidi, ne znam, mnogi kažu da su ti ovi palestinski borci Hamasa džihadistički nesoj, da ubijaju civile i to. Pogane zveri. Šalom, Izrael. Izrael je srce Srbije. A ne znam, sam vidi, mislim, nije da te palim, ali Izrael vam je priznao Kosovo. A tako? Ma nema, onda je jasno. Palestina do Tokija. Polako, brate, polako. Znači, to ti njih ti podržava Iran, razumiješ? Ako Iranci bače nuklearke, ima talasa da bude dolovčena. Budva će potonuti ka Atlantida. Ma nek se tjeraju i jedni i drugi u tri... U sto hiljada! Peršuna, eto! Braćo Srbi, ne moramo baš u sve da se miješamo, jer makar mi dobro znamo kako je ratovati i ginuti. Nadamo se da će se, iako to sada izgleda nemoguće, diplomatskim putem iznaći rješenje za sve one koji danas pate, bili oni na Bliskom ili nekom drugom istoku. A u Srbiji, hvala Bogu, nema rata. A čak i na političkoj sceni je mirno žabokrečina jedna, mada s puno krokodila. Vlast raspisuje izbore, a opozicija tu nešto. Kenja prosto nema čovjek čemu ni da se nasmije. A dobro, osim onoga što je zauvijek smiješno, a to su plaćena istraživanja koja guraju opoziciju. Pazi, molim te, Miroslav Aleksić na 7%. Možda u Trsteniku. SNS zato kad treba da se pogura, angažuje ozbiljne profesionalce. Ovakve. Još 5 sekundi do kraja, 5 sekundi i neriješeno, još 3 sekunde, Šapić ima loptu, fintira jednog pa drugog igrača, još sekund, Šapić je sam ali ne šutira, već opet fintira i Šapić je pred golom i... Niko nije bio na 15 metara daleko od njega. Joj, Šapiću,
Pa SNS neće tolerisati promašaje i na poziciji sportiste će naći brže, jače i bolje ukoliko zatreba. A ako ništa od toga, onda bar visočije. Željko Rebrača, čuveni bananamen, ušao je u Srpsku naprednu stranku. Ušao je zajedno s njim i bivši stonoteniser Lupulescu, ali da se ne zajebavamo, čuj, stoni tenis. Da je stoni fudbal, pa i u redu. Ili makar bilijar. Uglavnom, pitaju se ljudi šta će Rebrača u SNS-u. Ima pare, ima ženu, ima djecu, ima pare, ima karijeru, ima medalje, ima pare, ima pehare, ima ugled, ima 2 i 10, ima pare. Šta njemu onda treba da uđe u SNS? Pa ljudi, pa za te pare ja bih dao da me jebe ceo stadion, bre. Ako mora... A gde je pečat? A neko u Srbiji ponudio Ukrajini pomoć na putu ka Evropskoj uniji. Naša ministarka za pristupanje EU podučava ukrajinskog zamjenika spoljnih poslova kako da uđe u Evropsku uniju. Evo jedne vijesti za ljubitelje trećeg oka i alkoholnih isparenja iz nuklearnog reaktora. Muzika, tuš. Odakle da počnem? Bojim se uganuću ligamente na mozgu ako pročitam još jednom. Ajmo polako, možda je bezbjednije. Dakle, imamo Srbiju, imamo put i imamo Evropsku uniju. Idemo redom. Da li Srbija želi u Evropsku uniju? Ne. Da li Srbija zna uopšte gdje je put za Evropsku uniju? Nema pojma. Da li Evropska unija iskreno želi Srbiju u Evropskoj uniji? Ne. Pa kako onda Dara od Radojka? Na ovome svetu mogu da kažem što se dešava, to nije istina. Mislim, na ovome svetu što bi naglasio, da propaganda, što većina kažu da ovome nije istina. Ali tu nije kraj. Srbija koja ulazi u Evropsku uniju brzinom rahitične kornjače, evo 20 godina, sad treba da osvijetli put do Evropske unije Ukrajini. Ponovit ću, Ukrajini. Ajmo ovako, da države mogu da imaju dijagnoze, pored Ukrajine bi stajala šifra F20, paranoidna šizofrenija. Pa oni će prije u gumenu sobu nego u Evropsku uniju. Na kraju ova vijest je toliko sumanuta da je ista mogla da glasi i Greta Thunberg angažovala Šešelja da joj upristoji društvene mreže i ne bi zvučalo ništa gluplje. Radio televizije Petar Vlahov, koji iz Izraela hrabro izvještava o tamošnjem sukobu, postao je pravi hit. Evo, upravo smo bili svjedoci jednog od raketnih udara Hamasa ovdje na prostor Izraela. To je negdje između Aškelona i Tel Aviva. Evo, nekoliko raketa palo je u našu blizinu. Viralni reporter je očigledno adrenalinski frik. Čim čuje zviždanje rakete, uzavre mu krv predaka što su čuvali granice od Turaka, pa junački krene u omiljenu disciplinu – izmišljanje istorije. Kao što vidite, dok se reporter Kobajagi krije od Hamasovih projektila i tripuje Miroslava Lazanskog, ljudi telefoniraju, razgovaraju o vremenu i receptima za nedeljni ručak. Vade gaće iz guzice, samo što ne prostru ćebe za piknik. A ova žena vjerovatno mužu kucka poruku, kasnimo, neki TikToker idiot misli da je u Hirošimi 45. Sad ću vam snimit pa pokaži Mošetu, upišat će se od smija. Ma znate šta? Možda je u pravu kolega satiričar Vlahov. Što ja da sjedim ovdje u studiju i rizikujem da najebem zbog nečega što kažem. Treba izvještavati sa lica mjesta. Biću majko ratni reporter. Tam, tarararam, tam, tam, tarararam, tam, tam.
Evo, dragi gledaoci, ovdje je zaista teška situacija. Bili smo svjedoci napada. Napadala je ambrozija, polen se širi gradom, svi kijaju i neposrednoj blizini se čuju sirene kako zavijaju. To je beogradski saobraćaj. Veoma je opasno, ali ja ću rizikovati svoj život da vam prenesem informaciju. U neposrednoj blizini vidim ljude koji stoje na prvoj liniji fronta i čekaju svoje sledovanje. I ono što odavde mogu da vidim jeste da će napasti pizza parče. Ljudi, osjećate li se bezbjedno? Da. Da? Da. Ništa vam ovo ne smeta što se dešava? Smeta kako ne smeta. Pa raskupali su cijelu Skadarliju, izgleda katastrofa. A? Pa jeste, jeste. Vaš problem. Ti? Sve okej. Okay. Sve okej, okay. Hvala. Jel se osjećaš bezbjedno? Ne. Zašto? Ne znam. I ja, isto. Odlično. I Hrvati? Da. Hvala. Hvala vama. Čuvaj se. Također. Sva. Ljudi, da li se osjećate bezbjedno? Zdravo, osjećaš li se bezbjedno? Vidiš, svima je frka. Brate, osjećaš se bezbjedno? Žure, svi da sklone. Dobar dan, gospodine, da li se osjećate bezbjedno? Fuck off. Sorry. Fuck off. Fuck off, yes, thank you. Gospođo, da li se osjećate bezbjedno? Jako dobro. Jako dobro. Svaka čast. Svaka čast. Gospodine, da li se osjećate bezbjedno? Da. Da. Zašto? Kako? Zato što sam pošten čovjek. Svaka čast, gospodine. Da li se osjećate bezbjedno, molim vas? Da. Da. Ne brinite, tu je Đorđe Andrić za, bit će bolje. Brate, da li se ti osjećaš bezbjedno? Aj, bezbjedno, da li. U opasnosti je, prepose. Da li se osjećaš bezbjedno, brate? Tebe kad vidim s tom kapom, da. Hvala, brate. Dragi gledalci, ne brinite, tu je Đorđe Andrić za Biće bolje. Hrvatska vlada je uputila protestnu notu Crnoj Gori zbog, kako navode, prikazivanja hrvatskih velikana i poznatih ličnosti iz hrvatske istorije na bilbordima u okviru akcije Ponosni na svoje srpsko, koju je pokrenuo portal Infors u susret popisu stanovništva. U okviru akcije okačili su bilborde sa likovima srpskih velikana poput Njegoša, Svetog Save, Novaka Đokovića, Ruđera Boškovića i Baltazara Bogišića, sa ciljem da podstaknu Srbe da učestvuju na popisu. I baš bilbordi sa likom Ruđera Boškovića, srpskog naučnika, i Baltazara Bogišića, srpskog pravnika, pokazali su se kao žiška koja je zapalila vatrene. I treće ćemo reći, koga bi mogli reći? Svetog Savu možda. Ma nemojte. Pa šta rade ovi Hrvati, kako su krenuli, na kraju će reći da je Sveti Sava u stvari Sveti Stipe. Ja razumijem da čovjek nema, nije steko, tek se osamostalio, stalno služio drugog gospodara, ali kad nemaš, bre, pa lijepo pitaš, zamoliš pa ti komšija da na zajam. Kad je Srbin bio cicija? Ali ne, ti uzmeš da kradeš pa se još i buniš kad ti kažu da si lopov. U ovoj zemlji svi kradu, majku im jebem. Ali ruku na srce, i oni imaju nekad nešto što nama zafali. Mada mi ne moramo da krademo, već pitamo da pozajmimo i vratimo. Evo, na primjer, Severina. Zajmili smo prvi put, pa onda i drugi put, ali smo je uvijek poštenu vraćali. Pa da. Ružo, pa idi kući, bre! A sada slijedi rubrika Maligni uticaj. A nekad je stvarno bolje biti pijan nego star. Baš jučer gledam, američki predsjednik i komandant najjače vojske na svijetu govori da je lično vidio fotografije obezglavljenih beba. I never really thought that I would see and have confirmed pictures of terrorists beheading children. A u stvari da te fotografije uopšte i ne postoje i da je Biden opet halucinirao, nisu rekli Palestinci, nego njegovi najbliži saradnici iz Bijele kuće, odnosno američka administracija. Pa čekajte, znači oni su demantovali svog predsjednika. Dobro.
Naš istraživački tim je u svega nekoliko klikova našao i originalnu fotografiju gdje se, kao što i sami vidite, nalazi malo kuće, a koje je također za svega nekoliko klikova preko Photoshopa postalo ugljenisano i obezglavljeno tijelo bebe koje se Bidenu priviđa. Nego opet razmišljam šta bi bilo kada bi neko senilnom i potpuno dezorijentisanom deda Bidenu dao pristup nuklearnom naoružanju koje može da zbriše svako živo stvorenje na zemlji. Kako to mislite, već ga ima. Ovaj deda ima pristup nuklearnom naoružanju. Čovjek koji ne umije da nađe izlaz sa podijuma, koji je pao više puta ni stepenice od mene na ispitu iz obligacionog prava i koji u publici traži svoju pokojnu majku. On ima pristup crvenom dugmetu. Želio bih da Srbi prebole Kosovo i da shvate da je nezavisna država, kaže američki ambasador u Srbiji. Shvatio sam i prihvatam izazov gospodina Hila. Ajde da zamišljamo želje. Dragi deda Mraze, znam da je tek oktobar, ali želio bih da ti prvi napišem pismo i da ti kažem šta bih najviše želio na cijelom srpskom svijetu. Želio bih, deda Mraze, jednu vremensku mašinu da se vratim u vrijeme naših slavnih predaka, da kralju Aleksandru lijepo kažem ne potpisuj Jugoslaviju, pa onda u 98. da šapnem na uvo Peđi Mijatoviću ne pod prečku kosivonja Srbine, već plasiraj u ćošak. A onda na Vidovdan lijepo do Sarajeva da kažem Gavrilu Principu, ma njemu ne bih ništa rekao. Ali vama hoću, gospodine Hill. Jer neko treba da vam objasni da Srbija nije kolonija, već država, da vi niste u emisiji želje, čestitke i pozdravi, već da ste ambasador, što znači gost u ovoj zemlji i da kao takvi možete biti i ispraćeni. Ako imate neke želje, idite lijepo, bacite novčić u fontanu na Slaviji, ali nećete bacati i poklanjati nešto što je naše i što je starije i od vas i od vaše države. Kojim je obećao, taj ih je slagao. Što im ne obeća ono što je njegovo. Zato jurišaju na mene udruženi, kivni, što sam ih poznao. E, a kad smo već kod Amera, Sjedinjene Američke Države donirale 7 dronova takozvanoj kosovskoj policiji. Čuš, donirale. A vidi ih samo, a kako se oni lijepo druže i igraju. Ovi Amerikanci baš imaju robe na bacanje. Pa da li oni znaju da će im ovi naši sunarodnici sa juga sve ove igračke pokvariti? Kad uhvate onaj džojstik pa krenu da ga rgaju, imaju da dotjeraju aviončić do Bugarske ili Crnog mora. Ili se zaigraju pa dotjeraju opet ovamo ka Kopaoniku. Ili opet nad stadion JNA. Boga mi, bit će to tvrdo prizemljenje. Golhube. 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 Ja se unaprijed zahvaljujem braći Amerikancima na ovim igračkama. Za džojstike ćemo se sami snaći. Čuo sam da imaju dobri u Iranu da se uzmu. Nemojte samo da posle od igračke bude plačke. Šta ti je moć navike? Navikli da ih bijem ovim, ništa drugo ih ne boli. A u Crnoj Gori tektonska promjena na političkoj sceni. Crna Gora konačno dobija najsuvereniju, najslobodniju, najelegantniju, najstručniju, najvladu u kojoj najmanje do sad ima uticaja stranih ambasada. Pa čak eto ga i Mandić na čelu skupštine. Vlada dogovorena, ostali su plijen, odnosno resore, podijelili. Potpisan sporazum o vječnoj privrženosti Crne Gore euroatlantskim integracijama i usklađena spoljna i bezbjednosna politika sa zapadnim partnerima.
Konačno spavaj mirno, narode Crne Gore. Eto nama nove vlade naslagane kao hamburger, to jest po ukusu američke ambasade. Veoma smo zabrinuti zbog izvještaja da bi novu vladajuću koaliciju mogla da čine stranke i lideri koji se aktivno protive evroatlantskim vrijednostima. Šta, Amerika i dalje neće Mandića i Kneževića? Pa čekaj, čekaj, a šta je sad ovo više u koju materinu? Kako neće? Ma ko si ti da nećeš? Šta je više s ovom ženom? Ne valja ni kad je slušaš, ni kad je ignorišeš. U čemu je problem? Šta više hoćeš? Ja se prosto pitam... Da li si ikada? A sada slijedi rubrika Šta bismo bez mreža ili svježe sa mreže. I to se desilo, dragi gledalci. Čovjek iz državne službe je dao otkaz. Samo što nije u pitanju neki Đorđe Čvarkov, već posljednji seizmolog Republičkog seizmološkog zavoda Goran Kronić. Zašto je dao otkaz, nemamo pojma. Vjerovatno jer mu je dosadilo da radi za platu motača kablova, pa je riješio da se prekvalifikuje u programera, tiktokera ili bauštelca. Šta god da je izabrao, neće pogriješiti. Lekar, apotekar, kolar, stolar, mogao sam biti ja, bilo šta. Pa pustite, šta? Nek čovjek zarađuje za koru hljeba gdje god želi. Srećno mu bilo. Nego da mi malo razmislimo kako će Srbija dalje bez jednog seizmologa. Kako ćemo znati da li je u pitanju zemljotres ili je pijani komšija samo malo jače zatregerio ženu pa se zatresla zgrada. I kad bude zemljotres, kako da znamo je li u Kraljevu ili Užicu? Ili je možda uvozni iz Hrvatske, pa da se i ne brinemo mnogo. I koliko je stepeni Richtera? I kako da preračunamo Richtere u Merkalije? I kad će opet udariti? I kad trese jako, je li treba da liježemo pod astal ili da pratimo instrukcije gradonačelnika Banja Luke? Zemljotres. I to ozbiljan zemljotres. Ljudi, ozbiljan zemljotres. A na samom kraju pitao sam pjesnika Đoku Granatu kakvu ženu danas treba tražiti kad čovjek hoće da se ženi. Da li iz grada ili sa sela. On je odgovorio sljedećom poklon pjesmom. Solarium prži tijelo zimsko doba stiglo, 100 eura za šminkanje s računa se diglo. Kod frizera mora kosa malo da se sredi, sjebe snaja za sekundu što sirot uštedi. Tretman lica, pedikiri, manikiri i saune, pa ti rmbaj cijeli mjesec za ljepotu moj majmune. Trebao si naći sebi djevojku sa sela, mjesto pice i girosa sarma bi se jela. Shopping na 14 dana jer se mijenja moda, tržnim centrom kao kera ona tebe voda. Plaziš jezik jer si žedan i krče ti creva, vučeš kese ona naglas Nikoliju pjeva. Žali Bože te ljepote, što bi rekao Đani, ne smiješ cigar zapaliti, moraš ići vani. Salata ti servirana kao glavno jelo, dan opsuješ pred ikonom kad ju je dovelo. Tretman lica, pedikiri, manikiri i saune, pa ti rmbaj cijeli mjesec za ljepotu moj majmune. Dosta ti je horoskopa, gledanja u šolje, kad sa sela curu nađeš, tada bit će bolje.